19:43, u nastavku vas vodimo u Bonn. Mehmet Smaj sa Deutsche Welle izveštava o aktuelnostima sa evropske i svjetske scene. Dobro jutro, Mehmet iz Sarajeva. Dobro jutro i vama iz Bona. I ovog petka razgovor počinjemo koronavirusom koji je stigao u Bosnu i Hercegovinu. Njemačka se već suočila sa ovim virusom. Prvi slučaj COVID-19 u Bonu je zabilježen u jednoj osnovnoj školi. Učenici su poslani kućama. A karantena je zadesila i neke novinare Deutsche Welle. A kako izgleda karantena u Bonu? Evo ovako. I to je to. To bi bila onako jedna obična maska koja, kako stručnjaci kažu, baš i ne pomaže mnogo. Izgleda minela kao i u svakom drugom njemačkom gradu ili bilo gdje u svijetu. Inficirana osoba ili osoba koja je imala kontakt sa zaraženom osobom ostaje kod kuće 2 sedmice ili u bolnici ukoliko je slučaj ozbiljniji. Međutim, kada je riječ o Deutsche Welle-u, riječ je o kolegu Mihajlu Bušujevu koji je sa porodicom kratko boravio u sjevernoj Italiji. Dijelu koji se smatra rizičnim, on nije zaražen, ali ga je Deutsche Welle zamolio da ostane kod kuće i neko vrijeme ne dolazi na posao, nego da radi od kuće. Inače, rad od kuće, dakle home office, kako u Deutsche Welle, tako i u drugim preduzećima u kojima je to moguće, nije nikakva novost. U Njemačkoj, naime, postoje osobe koje su, kako kažu, produktivnije ako rade od kuće. Inače, u Bonu se 180 osoba nalazi u karanteni, uglavnom su to učenici, uposlenici osnovne škole u naselju Poppelsdorf, dakle školi koju i pomenula. Broj oboljelih osoba u Njemačkoj je znatno porastao, tako da je prema navodima Robert Koch instituta u Njemačkoj trenutno 400 osoba zaraženo koronavirusom. Njemački ministar zdravlja Jens Spahn kaže da se Njemačka do sada dobro nosi sa koronavirusom, ali je istovremeno upozorio da vrhunac širenja nije još dostignut. On je rekao da je epidemija koronavirusa iz Kine prerasla u pandemiju i da je u Njemačkoj počela epidemija. Inače, Njemačka je zbog koronavirusa zabranila izvoz zaštitnih maski i zaštitne odjeće. Koronavirus je u svakom slučaju zarazio i privredu, moram to zaista reći. Otkazano je više sajmova u Njemačkoj. Recimo, Njemačka aviokompanija Lufthansa je odlučila da od 750 aviona koliko posjeduje 150 ostane na zemlji i da će u martu smanjiti broj letova za Italiju i unutar same Njemačke. Koronavirus je i tema današnjeg vanrednog sastanka ministara zdravlja Evropske unije u Briselu. Još samo da pominjem da je recimo u Evropskoj uniji koronavirusom trenutno zaraženo 4200 osoba. Koronavirus ozbiljno zabrinula globalno svijet, kako zdravstveni sistem širom svijeta, tako i ekonomiju, koja čini se trpi i najveće posljedice. No ono što bi možda u još većoj mjeri trebalo da zabrine ovaj svijet jeste pitanje izbjeglica i migranata. Dogovor o izbjeglicama između Turske i Evropske unije je propao, a Grčka je privremeno ukinula pravo na azil. Kuda, Mehmede, s migrantima, ima li Evropa rješenje za ovaj problem? Ivana, bojim se da Evropa nema plan B. Doduše, nije ga ni imali ni 18. marta 2016. godine kada je sporazum sa Turskom postignut. Međutim, sada će još teže doći do pronalaska plana B, jer u mnogim državama Evropske unije se učvrstila jedna desničarska ili populistička opozicija koja odbija prijem izbjeglica, kamoli trajno naseljavanje migrantima. Kako javlja naš briselski dopisnik Ben Drigert, Evropska unija nikada nije do kraja sprovela izbjeglički sporazum sa Turskom. Grčka i službe Evropske unije nisu uspjele da valjano organizuju postupak dodjele azila. Posljedice je sumorno stanje u izbjegličkim centrima poput onoga u Grčkoj na ostrvu Lesbos, ili je možda namjera bila stvaranje zastrašujućih slika kako bi ostali migranti se obeshrabrili. Međutim, zbog aktuelne situacije na tursko-grčkoj granici raste i pritisak na njemačku vladu. Ovdje, dakle, u Njemačkoj, crkve i humanitarne organizacije zahtijevaju od njemačke vlade i drugih evropskih zemalja da prihvate maloljetne osobe koje se nalaze u prenatrpanim izbjegličkim centrima u Grčkoj. Sličan zahtjev su uputili gradonačelnici 7 njemačkih gradova. Oni su
izrazili spremnost da prihvate maloljetne izbjeglice koje su same na putu prema zapadnoj Europi, ali im zato nedostaju pravni okviri. Recimo, u srijedu je u Bundestagu odbijen zahtjev stranke Zelenih da Njemačka prihvati 5000 osoba, među kojima su i maloljetnici bez bilo kakve pratnje. Friedrich Merz, koji želi da bude novi predsjednik CDU-a i eventualno kandidat za kancelara, jasno je rekao da je protiv prijema novih izbjeglica i Turske. On kaže da mora im se poslati jasan signal, nema smisla dolaziti u Njemačku, ne možemo ovdje da vas prihvatimo. A slično je recimo reagovao i šef liberala Christian Linder. On kaže da bi bilo korisno kada bi gospođa Merkel jasno stavila do znanja da više nema nekontrolisanog ulaska u Njemačku. Inače, aktualna dešavanja na grčko-turskoj granici su otvorili još jedno pitanje, a to je da li Atina krši evropsko pravo na azil i da li to Evropska unija toleriše? Ostajemo u Njemačkoj, koja se oprostila od 9 žrtava rasističko-desničarskog napada u Hanau. Na komemoraciji su bili prisutni kancelarka Merkel i predsjednik Steinmeier. Vrlo emotivan govor je održala Ajla Kurtović, sestra ubijenog Hamze Kurtovića, koji je porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Koje su poruke Mehmede poslane iz Hanaua? Mirela, zajedništvo je osnovna poruka koja se mogla čuti na komemoraciji u Hanau. Njemački predsjednik Frank-Walter Steinmeier je pozvao društvo na odbranu demokratije. Kao što si rekla, veoma emotivan govor je održala Ajla Kurtović, sestra ubijenog državljanina Bosne i Hercegovine, Hamze Kurtovića, koja je rekla da ne mrzi nikoga i da je mržnja bila pokretač počiniocu da izvrši rasističko djelo. Ona kaže da su mržnja i rasizam vrlo bliski. Oni žele da se svi ograde od mržnje i da je Njemačka naša domovina. Ajla, koja tokom govora zaista nije mogla sakriti suze, pozvala je prisutne političare, među kojima je bila i njemačka kancelarka Angela Merkel, da urade sve kako bi ovaj zločin bio razjašnjen i kako bi se iz njega naučila lekcija da se ovako nešto više nikada ne ponovi. Ona kaže da smo to dužni ubijenim. S druge strane, Mirveta Mrkalj-Durbena, rođena, jedna rođakinja ubijenog Hamze, kaže da su rasizam i nacionalizam u stanju da unište Evropu ako im se svi ne suprotstavimo. Europa je, recimo ona kaže, u periodu od 90. do 95. propustila borbu protiv nacionalizma koji je u Bosnu i Hercegovinu ušao izvana sa ciljem da uništi ovu zemlju koja je bila Europa u malom. Na komemoraciji u Hanoju je premijer Njemačke savezne zemlje Hessen Volker Bouffier rekao da žrtve nisu bili stranci i da su Hessen i Hanau bili njihova domovina. On je poručio da svi u Njemačkoj moraju raditi na tome da svi živimo bez straha, a porodicama žrtava je poručio: uz vas smo i pružamo vam svaku vrstu pomoć. Inače, da podsjetim, u rasističkom napadu 43-godišnji Njemac ubio 9 ljudi stranog porijekla prije nego je sebi oduzeo život, ubio i svoju majku, a prema dosadašnjim rezultatima istrage, ubica ne samo što je bio ekstremni desničar, već je bio i psihički bolesnik. E sada, Mehmede, idemo na one lakše, relaksirajuće teme. Jedna sportska tema je ove sedmice posebno zaokupila pažnju javnosti u Njemačkoj. Naime, posljednjih 13 minuta utakmice igrači Hoffenheima i Bayerna proveli su tako što su samo jedni drugima dodavali loptu i sve zbog jednog čovjeka po imenu Dietmar Hopp. Ko je Dietmar Hopp i zašto smeta navijačima? Dietmar Hopp je multimilijarder, njemački poduzetnik koji se smatra jednim od najbogatijih Nijemaca. 1972. godine je osnovao vlastitu kompaniju za proizvodnju softvera SAP, što me i donijelo ovo bogatstvo. Ta firma je nakon Microsofta i Oracla postala treća po veličini svjetska IT kompanija. Najpoznatija Hoppova investicija TSG 1899 Hoffenheim, fudbalski klub za koji on nekada amaterski igrao, u klubu kojim igra i Ermin Bičakčić. Inače, pored ulaganja u igrače, Hopp je finansirao i dva stadiona kao i modern trening centar. Dakle, on dosta ulaže. Isto, on je navodno u klub do sada uložio više od 350 miliona eura, a navijači drugih klubova, prije svih onih iz organizovanih navijačkih grupa, ne vole Hoppa jer smatraju ga da je sportske uspjehe jednostavno kupio. Prebacuju mu, recimo, da je prekršio i pravilo 50+1 koje važi u njemačkom fudbalu, a prema kojim ni jedan investitor
investitor ne smije da ima većinski udio u nekom klubu. To je pravilo u Njemačkoj. Pored toga, optužuju ga i da se više puta, iako je samo finansirao, tako da kažemo, miješa u operativni dio posla. Za svoje protivnike Hop predstavlja simbol komercijalizacije fudbala. Njegov Hoffenheim, koji inače nazivaju jednostavno čistom konstrukciju po mišljenju kritičara, oduzima mjesto u Bundesligi drugim klubovima, posebno onim sa tradicijom. Rješenje jednostavno ovdje nije na vidiku. Sukob se dobrim dijelom zaoštrava. Udruženje njemačkih klubova i Njemački fudbalski savez sada ozbiljno reaguju na bilo kakav vid protesta i ukoliko se nešto slično u budući desi na nekoj nogometnoj utakmici u Bundesligi, najavljuju da će utakmica odmah biti prekinuta. Sad ne znam koliko nam je ova tema, Mehmede, laganija, ali može se povezati bilo za prehranu, bilo za kozmetiku. Avokado je trenutno u modi. U Meksiku su se u biznis uključili i narkokarteli. Preuzeli su posao, sada šire strah i trepet u čitavoj jednoj regiji. O čemu je zapravo riječ? Pominjala s obzirom o kojoj sumi novca je riječ, onda i ne čudi što se vodi pravi mali rat oko avokada. To je stara priča koja je dalje aktuelna, jer je avokado glavni sastojak za popularni umak guavakmole, nadam sam se to dobro izgovorio, bez kojeg je nezamisliva konzumacija čipsa, načosa i drugih sličnih grickalica. Zbog toga se avokado iz Meksika sve više izvozi, tako da ga je u Meksiku sve manje, a njegova cijena je za meksičkog potrošača postala zaista pravi luksuz. Inače, avokado je kao superfood doživio i protekli godine veliki porast popularnosti u zapadnim zemljama, gdje mu se pripisuje svakojaka moć, od snižavanja holesterola preko jačanja imunološkog sistema, pa sve do sredstva za brže mršavljenje. Recimo, samo 2018. godine Meksiko je prodao avokado za 2,5 milijarde dolara, što je više nego od prodaje nafte. E sada, posao sa avokadom je postao toliko unosan da su međuvremenu u njega miješaju, kao što si rekla, i ozloglašeni narkokarteli. Narkomafija od ovih uzgajivača avokada već odavno ubire reketa. U međuvremenu transport avokada prate i paravojne naoružane milicije. U svetu dolazi još porazni ekološki efekt uzgoja zelenog zlata, kako se zove. Avokado, recimo, treba mnogo vode, što u vrijeme klimatskih promjena nije najpovoljnija činjenica. Zbog uzgoja avokada se ilegalno krče ogromne površine zaštitnih prašuma, a recimo Nijemci u isto vrijeme avokado uvoze iz Perua, Čilea, Španije i Izraela, a Njemačka je prema statističkim podacima 2018. godine uvezla 94.000 tona avokada. E sada, ne znam kako je u Bosni i Hercegovini, ali cijena jednog komada avokada u Njemačkoj je u prosjeku oko 1 euro. E pa u Bosni i Hercegovini je to nešto skuplje, možda 2 ili 3 eura. Ne znam, upravo sam to htjela prokomentarisati kako je u Njemačkoj, ali ovdje kada se kupi avokado ili ako se kupi ananas, ne znam da li su naši gledalci pokušali nekad da pomirišu zapravo kada razrežu taj avokado, zaista na jednu apoteku miriše. Dakle, imate osjećaj da ste se susreli sa nekim farmaceutskim lijekom, a ne voćkom. Miriše li išta bolje avokado i ananas, Mehmede, u Njemačkoj? Pa moram priznati, Minela, sljedeći put kada dođem u Bosnu i Hercegovinu, prvo moram pomirisati ovaj u Bosni i Hercegovini da bi mogao napraviti paralelu, ali u svakom slučaju ono što mogu definitivno reći, postoji i razlika i u mirisu, ali i okusu. Ukoliko ga kupite za 66 ili 70 centi u nekom od supermarketa ili ako ga platite euro i 79 centi, recimo kao što je slučaj u lancu supermarketa Reve, onda se kudi kamo osjeti razlika i ona vizuelna i po mirisu, a i tekako moram priznati i po ukusu. Mehmede, vrlo zanimljivo je to poređenje, pogotovo ako imamo u vidu da se vrlo često ovdje na našim prostorima priča i komentariše kako određeni proizvodi jednostavno nisu istog kvaliteta za naše tržište, ali i za tržište razvijenih zemalja u Evropskoj uniji. Hvala za ovo još jedno javljanje u Novom danu i vidimo se narednog petka. Ivana, hvala i vama na gostoprimstvu i zaista svi proizvodi nisu isti za tržište zapadne Europe. Pogledajmo recimo samo čokoladu i sadržaj količine kakao koji se prodaje recimo u Bosni i Hercegovini, u zemljama zapadnog Europa ili u Njemačkoj, ali možda je to tema za neko drugo javljanje, a do tada lijep pozdrav iz Bona. Dogovoreno, Mehmede. Hvala lijepo. Bio ovo Mehmed Smajić iz Deutsche Welle, iz Bona, govorio o svim aktualnostima iz Europe i svijeta. Ostanite sa nama, još nekoliko minuta smo u Novom danu.